Nekadašnji američki izaslanik za dijalog Beograda i Prištine, Richard Grenell, obratio se jutros novinarima na prelazu Merdare. On je rekao da je na Kosovu bio u svojstvu privatnog građanina, a ne kao predstavnik američke administracije, ali i da je frustriran dešavanjima tokom poslednjih nekoliko nedjelja. Mnoge iz Trumpove administracije i mnogi Amerikanci su frustrirani, i to zato što smo vidjeli istorijski dogovor, ekonomski, koji smo dogovorili za ljude Kosova i ljude Srbije. To nije urađeno za vlade, nije bilo za političare, nego ekonomski razvoj. Previše ljudi i mladih sa Kosova i Srbije se preselilo u Njemačku, Mađarsku, Poljsku, jer nisu mogli da dobiju dobre poslove. Ako pogledate šta smo ispregovarali, počeli sa istorijskim ljetom između Prištine i Beograda, to smo uradili jer su nam poslovne zajednice rekle da nam je to potrebno da bi došli poslovi. Mnogi na zapadu misle da i dalje traju konflikti u regionu i onda se poslovi nesele ovdje, tako da ono što se dogodilo poslednjih nekoliko nedelja je frustrirajuće za Sjedinjene Američke Države. Grenell je istakao da u Sjedinjenim Američkim Državama želi da vide da se ovaj ekonomski dogovor primjenjuje. Bivši specijalni izaslanik Donalda Trumpa kaže da se očekivala implementacija tog ekonomskog sporazuma, da je jedna od ključnih tački bila zamrzavanje kampanje o statusnom pitanju. Inače, Grenell je utorak bio u Tirani i sastao se sa visokim državnim zvaničnicima Albanije. Istovremeno, bivša šefica kosovskog pregovaračkog tima u dijalogu sa Srbijom, Edita Tahiri, smatra da je došlo do pada u odnosima Kosova i Sjedinjenih Američkih Država. Ona je na Facebooku napisala da kosovska predsjednica Vjosa Osmani, koja boravi u zvaničnoj posjeti Sjedinjenim Državama, nije uspjela da se sastane sa američkim državnim sekretarom Antonijem Blinkenom. Ona je podsjetila i da Kosovo nije pozvano na samit o demokratiji koji je nedavno organizovao američki predsjednik Joe Biden.